بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Jalla wa'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju i u svakom stanju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah dželle veala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah sveznajući, svemogući i mudri. Nama je dobro poznato, svjedoci smo i sami, kroz Allahovu dželle veala knjigu također saznajemo i kroz hadise Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da nas je Allah odlikovao brojnim blagodatima, brojnim odlikama. Bez sumnje, za nas vjernike najveća blagodat, a kasnije će shvatiti možda i kada bude prekasno, svi, da je doista najveća blagodat cijelom čovječanstvu Allahov din, Allahova vjera, uputa. Vjernici su svjesni toga, a i drugi prije ili kasnije shvatit će da je to najveća blagodat za kojom su trebali tragati. Dakle, vjera, Islam je najveća blagodat koju vjernik uživa. I s njom dolaze brojne druge blagodati, brojne druge koristi koje se ne mogu postići mimo dini Islama, koje se ne mogu postići u nekoj drugoj vjeri. Pa samo je vjera Islam put do Allahovog zadovoljstva. Samo onaj koji živi Islamom ide putem koji vodi do Allahovog zadovoljstva. To jest, samo ako budeš musliman, ako budeš vjernik, živio po dini Islamu, Allah će biti zadovoljan tobom. Allah će biti zadovoljan tobom, a to je na ahiretu najveća blagodat. Postiže se najvećom blagodati na dunjaluku. Pa vam je dobro poznat kur'anski ajet, često se citira, a i drugi ajeti o tome govore. El jevme kmeltu lekum dinakum, wa etmentu alikum ni'meti, wa raditu lekum uli islame dina. Danas sam vašu vjeru potpunio i svoju blagodat također prema vama upotpunio i zadovoljen sam da vam Islam bude vjera. Dakle, najveća blagodat jeste Islam. I sa tom vjerom, tom najvećom blagodati, na dunjaluku postiže se Allahovo zadovoljstvo, najveća blagodat na ahiretu. Oni koji čuvaju ovu blagodat ljubomorno, na dunjaluku, koji žive istinskim Islamom, kakvim ga je Allah objavio, upotpunio, od njega ne odbacuju, niti na njega ne dodaju. Žive smirenim i spokojnim životom. Žive u rahatluku. Zasigurno. Ko živi onakvim Islamom kakvim ga je Allah objavio, živi u rahatluku. Prije svega, pitajte nevjernike, pitajte one koji su na stranputici, poslušajte od stanja novotara, vidjet ćete da žive u potrganosti, uzrujanosti. Nemaju spokojnosti, smirenosti u svome životu. Vjernici koji žive istinskim Islamom, kakav je objavljen,
žive u najvećem rahatluku, makar ih snalazila, a moraju ih snalaziti brojna i teška iskušenja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem živio je najljepšim životom, a bio je najviše iskušan. Nema ni jednog poslanika prije njega da je bio nečim iskušan, a da on, alejhi salatu ve selam, nije istim ili sličnim iskušan. Na njemu su se slomila sva iskušenja. Nad njim se sabrala i nabrala sva iskušenja, ali je živio najljepšim životom. I malo neko da ne bi poželio da je živio njegovim životom, zasigurno sve jedan od nas bi volio da je živi takvim životom. I kasnije svi oni koji su ga dosljedno slijedili, makar prolazili, a moraju proći, što je Allahov sunnet, zakon na zemlji, moraju proći kroz iskušenja, ali oni koji su živjeli njegovim životom, nastojali biti što dosljedniji u njegovom slijedjenju, živjeli su u rahatluku, rahatluku srca, spokojnosti i smirenosti. I Allah dželle veala to obećava u brojnim kuranskim ajetima. Pa kaže: "Men amila salihan", dakle prethodni ajet u suri Al-Maide koji je spomenut, poznato. Danas sam vašu vjeru potpuno. U suri Nahl kaže dželle veala: "Men amila amalan, men amila salihan wa huwa min zekarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah." Onaj koji bude činio dobra djela, bio muškarac ili žena, al bude vjernik, bude vjerovao, mi ćemo mu dati da živi lijepim životom. Mi ćemo mu dati da živi lijepim životom. Kaže dželavala u suri Al-Baqara: "Faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wa lahum yahzanun." Onaj koji bude slijedio moju uputu, moju knjigu, ono što je došlo u njoj, on neće ni od čega strahovati, niti će za ničim žaliti. Živit će smirenim, spokojnim životom u rahatu. U suri Taha slično kaže dželle veala: "Faman ittaba hudaya fala yadhillu wala yashqa." Onaj koji bude slijedio moju uputu neće otići na stranputicu, niti će živjeti nesretnim životom. Zar da Allah ljudima nešto objavi zbog čega će biti stavljeni na patnju, da žive u nesreći, nesretnim životom? Allah nam je u svojoj knjizi pojasnio, dao uputstva, smjernice kako da živimo, jeli, na najljepši mogući način. Međutim, kaže: "Vomen a'radan zikri fe inna lehu ma'išeten banke." Dakle, u sljedećem ajetu sure Taha, 123-124. Ali onaj koji se okrene od moje knjige, on će živjeti teškim, tegobnim životom. Na dunjanku i dalje ajeti govore šta će biti s njim na ahiretu. Dakle, onaj koji bude slijedio din islam kakav je objavljen, što je god moguće bliže. Naravno, neko može, neko ne može, ali bitno je da se čovjek trudi da slijedi što je god moguće više poslanika alejhi salatu vesselam. Jer je on i rekao: "Seddidu wa qaribu." Nastojte da budete što bliže i da u tome budete što umjereni. Dakle, ono s čime je došao poslanik alejhi salatu vesselam. Živjet će smirenim i spokojnim životom. Samo se sa islamom postiže spas od džehennemske vatre. Samo muslimani mogu se nadati spasu od vječne džehennemske vatre. Pa zar da se čovjek poigrava s vjerom, zar da se čovjek cjenka sa vjerom, islam je razlog spasa na dunjalku i ahiretu. Onaj ko se ne bude držao dini islama nikako ili kako treba, dakle, stavlja sebe pod upitnik. Hoće li se spasiti na kraju od džehennema? Kaže dželle veala u poznatim vama ajtima: "Inne dina inda Allahi l'islam." Kod Allaha je vjera jedino islam. Ili: "Allah priznaje jedino život po islamu." Allah priznaje jedino da se živi po islamu, kako je doslovan i bolji prijevod. Jer je din često dolazi i ispravno je da dolazi u kontekstu značenja života, odnosno činjenja dijela. Allah prima dijela, rad po islamu, jedino. Poznato vam je,
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Također u suri Ali Imran, prethodni ovaj ajet. Onaj koji bude slijedio i tražio neku drugu vjeru mimo Islama, to mu nikada neće biti primljeno. Upotrebljen je glagol za buduće vrijeme. Felen yukhbala min. Nikada mu to neće biti primljeno. Nikada. Ni na dunjanku, ni na ahiretu. Wahuwa fil ahireti min al khasirin. A on će na ahiretu biti od stradalnika. Od sigurnih stradalnika. Ko bude tražio neku drugu vjeru mimo Islama. الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِظُلْمٍ أُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Oni koji budu vjerovali i svoje vjerovanje ne budu miješali sa nevjerom, odnosno s mnogoboštvom, ne budu se poigravali sa svojom vjerom, već budu ljubomorno čuvali i klonili se svega onoga što narušava vjeru, a ponajviše mnogoboštvo, njima pripada sigurnost i njima pripada pravi put na dunjalku i sutra sigurnost i pravi put do dženneta na ahiretu. I brojne druge blagodati koje dolaze sa din Islama. Pa vidimo dakle koliko je ozbiljno da se čovjek drži vjere. Da se ne poigrava s vjerom. Dovoljno. Ako je vjera ovako ozbiljna stvar, ako od nje ovisi čovjekov dunjaluk i ahiret, ne možemo zaboraviti, vječni ahiret. Vječni ahiret. Nema više popravka, niti ima nakon što se zatvore u potpunosti džahennemska vrata, više izlaska iz džahennema. Ako je Allah dželle veala za dostavljanje dini iz dina, vjere, u svakom vremenu, dakle u svakom vremenu je bio Islam vjera, ako je za to zadužio najodabranijeg meleka, i ako je u svakom vremenu objavljivao vjeru najboljem čovjeku u dato vrijeme, a što se tiče naše vjere, najboljem stvorenju općenito. Objavio je din Islam preko najodabranijeg meleka na najbolje i najboljem stvorenju koji kada hodio. Najodabranijem poslaniku. Najbolji poslanik od svih. Muhammed alejhi salatu vesselam. Ako je sve to tako, a jeste, onda to dakle govori o ozbiljnosti, važnosti, obaveznosti, čvrstog, potpunog pridržavanja za vjeru. I također gledanja od koga se uči ova vjera. Od koga se stiče ova vjera. Ako je Allah dželle veala i svoje dobrote tako se obavezao, preko najodabranijeg meleka, najboljem čovjeku u dato vrijeme i potpomagao ga svim, svoju podršku, pomoć, slavu, da se dostavi vjera, onda dakle to ima težinu, to ima važnost. Pa dakle, onda treba da gledamo kako, na koji način mi učimo tu vjeru. Učimo li prije svega, držimo li se te vjere i kako i od koga. Allah subhanahu wa ta'ala pravi razliku u svojoj knjizi između učenih i neukih. Dakle, ima jednih i drugih. Nisu svi isti, nisu svi neuki, niti su svi učeni. Jedni imaju svoje osobine, drugi imaju svoje osobine. Jedni se odlikuju po nečemu, drugi se odlikuju po nečemu. Pa kaže Jalla Vala u suri Zumer, قُلْ هَلْ يَسْتَوِ الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Jesu li isti oni koji znaju, koji imaju znanje i oni koji ne znaju? Nisu isti. Pa posebno odlikuje učene i spominje ih u sebe. Dakle, da to može biti svako i da svako može pričati o dinu. Zbog čega bi Allah subhanahu wa ta'ala jeli spomenuo samo njih u sebe? Onda bi općenito ljude spomenuo u sebe. Pa je rekao u suri Ali Imran, šehid Allahu ennehu la ilaha illahu wal melaikatu wa ulul ilm qaiman bil qist. Allah svjedoči da je on, da nema drugog Boga mimo njega. Allah svjedoči da nema drugog istinskog Boga mimo njega. I meleki i učeni to svjedoči. I svjedoče da postupa pravedno. Pa kada bismo se vratili na komentare islamskih učenjaka povodom ovoga ajeta, šta su rekli? Kažu da nije druge odlike, da nije druge počasti učenim ljudima od ove, da ih Allah spominje u sebe. To bi bilo dobro.
jer da postoje bolja stvorenja od učenih, Allah bi spomenuo sebe. Spomenuo je sebe, dželavala, spomenuo je meleke, zatim je spomenuo učene ljude. Pa Allah dželavala pravi razliku između vjernika po tome upravo, po znanju. Oni vjernici koji imaju više znanja, na boljem, visočijem stepenu su kod Allaha. Pa kaže u suri Al-Mujadala, يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَةً Allah na visočije stepene uzdiže od vas svih, općenito, ljudi, one koji vjeruju. Kod Allaha su na posebnim stepenima oni koji vjeruju, a izgled njih oni kojima je dato znanje. I brojne druge, dakle, odlike. Dakle, nismo svi isti. Allah nas je odlikovao po upravo znanju o vjeri. Dakle, postoji razlika. Kakav treba biti onaj koji dostavlja nam znanje, dostavlja din, pred kim trebamo sjediti ili truditi se da sjedimo kod takvih? Najbolje odslikavaju riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Innama al-ulama warathatu al-anbiya. Doista su učeni nasljednici vjerovjesnika. Doista su učeni nasljednici vjerovjesnika. Dakle, ti učeni trebali bi biti nasljednici vjerovjesnika u svemu. U svemu. I mi bismo trebali, dakle, tražiti znanje kod takvih koji su, što je god moguće, bliže vjerovjesnicima, poslanicima. Nažalost, danas stanje nije ovako, je li tako? Svjedoci smo, sudionici, mnogi od nas i učesnici u ovakvom današnjem stanju. Danas vjera i govor o vjeri postala je maltene kao sofra s koje uzima ko hoće i dijeli drugima ko hoće, kome hoće. Dok kada je u pitanju neko drugo znanje, dunjaločko znanje, gdje su u pitanju ljudski životi, gdje je u pitanju ljudski imetak, zna se ko govori. U te discipline i te nauke ne upušta se svako. Prelijep govor ima veliki islamski učenjak, Ibn Ređeb. Čuli ste za njega. Alhamdulillah, rahimahullahu ta'ala. Ibn Ređeb, koji ima jedan od najljepših, najboljih komentara na 40 nevjerljivih hadisa. Sličnost između njega i Ibn Hađara je? Koja? Jedan i drugi imaju na Buharin sahih komentar. I kod jednog i kod drugog se zove Fethul Bari, je li tako? S tim da Ibn Ređeb, rahimahullahu ta'ala, nije ga završio. Dakle, ima samo oštampanih, zavisno, je li kako, ko štampao otprilike oko 10 tomova, ali kažu da ga je završio, da ga je završio, ne bi bilo bolje komentara od njegovog, na Buharin Sahih. Ali je Ibn Hađar, je li, koji je bio šafijskog meseba, ovaj je bio hanbelijskog meseba, on je završio, on je uradio, priveo, je li, kraju, i to je najbolji komentar koji postoji. Kaže ovaj prvi, Ibn Ređeb al-Hanbeli, rahimahullahu ta'ala, Allahu dragi, čudnog li stanja? Kaže, Allahu dragi, čudnog li stanja? Da se pojavi neko pred ljudima i da sebi priziva znanje iz neke dunjalučke discipline oblasti. Da tvrdi i priziva sebi sposobnost u proizvodnji nečega. Tako govori Ibn Ređeb. I traži od ljudi novac, da mu ljudi dadnu svoj novac, on će ga upotrijebiti u proizvodnju toga, čemu poziva. Priziva da ima znanje. Kaže, ukoliko ga ljudi ne poznaju, ne znaju gdje je učio, pred kim je sjedio, ne znaju njegovu biografiju, kaže, zar misliš da će mu dati svoj novac? Naprotiv, kaže, utjerat će ga u laž. Ne vide pri njemu to znanje. To znanje prije svega nad njim nije ostavilo nikakvog traga. On priziva i priziva, govori. Danas mnogo govornika, malo radnika. Ne vide pri njemu to znanje, tragove tog znanja.
kaže, neće mu nikako dati novac, već će ga utjerati u lažu, utjerati ga od sebe. Pa šta je ljudima? Svoja srca davaju drugima. Svoja srca davaju drugima, da se drugi poigravaju s njihovim srcima kako hoće. Ne znamo njihovu biografiju, ne zna se da su sjedili pred nekim od učenih, priznatih i poznatih, da su se družili s njima, da su pisali od njih, tražili kod njih znanja. I mi opet sjedimo pred njima ili ih čak dovodimo pred sebe da nam ko biva govori o dini islamu. Šta su islamski učenjaci rekli o govoru bez znanja? I onima koji govore bez znanja. A danas je takvih, nažalost, ogroman broj. Prije svega poznati su vam, spominjali smo ovdje jedne prilike, kuranski ajeti koji govore o tome. I brojni su. Jer je ova vjera, čuli ste, ogromna blagodat. I nju treba tražiti jasno sa znanjem. Zato Allah subhanahu wa ta'ala na mnogim mjestima u svojoj knjizi upozorava na govor o vjeri bez znanja. Da se vjera ne predstavlja na neispravan način. Pa vam je poznato da Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Araf, 33. ajetu, zabranjuje da se govori o vjeri bez znanja. Da se govori o Allahu bez znanja. Innama qul innama harrama rabbi al-fawahija ma zahara minha wa ma batan والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Reci, doista moj gospodar zabranjuje tajni javni razvrat, zabranjuje grijeh, zabranjuje nepravdu, neopravdanu primjenu sile, zabranjuje da mu nekoga smatrate ravnim o čijoj dozvoljenosti on nije objavio nikakav dokaz i zabranjuje da o njemu govorite bez znanja. Zabranjuje da o njemu govorite bez znanja. Pa vam je poznato, često sam spominjao i upozoravam na ovu bolest našu. Da Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojem vrijednom dijelu Ilamul Muwaqqi'in u komentaru ovoga ajta kaže, Allah je spomenuo ove grijehe, razvrat, zatim općenito sve grijehe, zatim nepravdu, zatim širk, govor o Allahove vjeri bez znanja, spomenuo ove grijehe i poredao od najlakšeg do najtežeg. Poredao od najlakšeg do najtežeg. Pa po Ibnu Qayyimu rahimahullahu ta'ala najteži grijeh jeste govor o Allahu bez znanja. Govor o Allahove vjeri bez znanja. Pa onaj koji bude govorio o Allahove vjeri bez znanja, on će upasti u sve prethodno spomenuto, zasigurno. Pa također kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمِ. Ne govori ono što ne znaš. Ne povodi se za onim što ne poznaješ. إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُعَدَ كُلُّ لَيْكَ كَانَنْهُ مَسَوْلَ. Doista i za sluh, i za vid, i za razum, za sve će se biti pitan. Kaže Imam Šafija rahimahullahu ta'ala, obaveza je učenima da ne govore osim ono što znaju. Učeni koji imaju znanje, kada budu upitani o nečemu što ne znaju, njima je obaveza da se ustegnu od toga što ne znaju. A kamo li oni koji nemaju znanja? Kamo li oni koji nisu sjedili i učili, tražili znanje? Kaže Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, nema štetnije pojave za islamsko znanje, za znanje o vjeri i za njegove nosioce znanja, dakle o dini islamu, od onih koji se pripisuju njima, nisu od njih. Od onih koji se pripisuju njima, nisu od njih. Oni su neznalice, misle da nešto znaju. I oni čine nereda, misle da uspostavljaju red. Misle da popravljaju, a u stvari kvare. Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala, kako je zabilježeno u njegovim fetvama u 22. tomu na 240. strani, kaže: nikome nije dozvoljeno da govori o vjeri bez znanja. Nikome. Kao što je poznato, Allah dželle ve ala prijeti poslaniku alejhi salatu vesselam.
govori njemu, je li tako, govori odnosno nama o njemu, وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَوِينَ, da je on o nama iznosio nekakve izmišljotine, da je od nas prenosio, nama govori ono što nije istina, mi bismo ga ščepali desnicom za njegovu žilu kucavicu i presekli bi mi. Poslaniku Muhammedu alejhiselam nije bilo dozvoljeno da kaže nešto po neznanju. Zar da to bude nekome od nas dozvoljeno? Kaže, nikome nije dozvoljeno da govori o vjeri bez znanja. Niti je dozvoljeno da pomogne onoga koji govori o vjeri bez znanja. Ovo je odgovor i šarat onima koji su me davno pitali i pitali za određene osobe. Nije dozvoljeno da govorimo bez znanja, niti nam je dozvoljeno da pomognemo one koji nemaju znanja, a govore o vjeri. Kao što nije dozvoljeno da se u vjeru uvede ono što nije od njih. Je li dozvoljeno? Nije. Pa budemo li dovodili takve ljude koji govore o vjeri bez znanja, neka dobro znamo da ćemo imati itekako novih stvari u vjeri. Kaže također u 22. tomu na 227. strani. Onaj ko bude govorio po neznanju i po onome u čemu se razilazi sa imamima vjeri, dakle sa učenim ljudima, takvog, ukoliko ustraje u tome, treba odgojiti i zabraniti mu da to govori. Onaj dakle koji bude govorio, a nema znanja, zna se, nije učio, nije sjedio, nikomu nije potvrdio znanje, bez obzira, on hoće da sjedne za stolicu, hoće da sjedne u stul, da se popne na mimber i da vazi, ukoliko ustraje, treba upozoriti na njega. Treba mu to zabraniti, odgojiti ga, kaže Ibn Tejmije rahimahullah. I kaže također, kako je zabilježeno u 10. tomu na 449. strani, ko bude govorio o vjeri po neznanju, taj je lažac, taj je kadib. Onaj ko bude govorio o vjeri, pričao o vjeri po neznanju, taj lažac, makar je ne namjeravao laž, makar imao najljepše namjere, da podstakne, da probudi emocije kod braće, da malo podigne im ambicije, zna da nema znanja, zna da nije ni pred kim savio svoja koljena, pisao kuranske ajete i hadise, ponavljao, obnavljao pred tim učenim, zna, takav je lažac, makar je ne namjeravao da laže. Kao što je došlo u hadisu, kaže Ibn Tejmije, spomni hadis kod Buhari i kod muslima, da je žena po imenu Sabija el-Eslemija, dakle Sabija iz plemena Eslem, supruga Sada ibn Haule, ostala iza svoga muža trudna. Međutim, pred sami porod, Sad ibn Haule umro je pred sam njen porod, pa se ubrzo nakon njegove smrti porodila. I jedan je rekao, koji nije imao znanja, rekao, nije tebi dozvoljeno, ti trebaš da sjediš u kući, nije ti dozvoljeno uljepšavanje, udaja, sve dok ne istekne ti iddet. Sve dok ti ne istekne iddet. U stvari nije bila trudna, nije bila trudna. Nego je dakle umrla. Nego je čovjek umro, dakle, dao je razvod, dao je talak, a dakle, umro je. Pa je rekao, ne, ti moraš da čekaš, dakle, idete. Pa je rekao poslanik, čekaj, kako došlo? Nije, došlo je u hadisu ovako. Znači, da se porodila odmah nakon smrti muža. Porodila se nakon smrti muža. Pa je rekao, ne, idete je 4 mjeseca, kada umre, 4 mjeseca i 10 dana. Ti moraš da sjediš 4 mjeseca i 10 dana. Pa je poslanik alihi salatu sam rekao, slagao je Ebu Senabil. Taj čovjek zvao se Ebu Senabil. Slagao je Ebu Senabil, tvoje idet je istekao sa porođajem. Bila je trudna, pa je čovjek umro. Ovaj kaže, ne, nije namjeravao. On je mislio, dakle, da je to ispravno. Da sad, kada umre, to jeste, ukoliko žena nije trudna, kada joj umre muž, njen idet je 4 mjeseca i 10 dana. 4 mjeseca i 10 dana. Treba da čeka. Ne može da se uda prije toga. Međutim, ukoliko je bila trudna, čim se porodi, njen idet završava. Makar dan, 2 dana ili mjesec dana nakon smrti muža, je li to bilo. Pa je rekao ovdje,
čime dokazuje šejhul islam Ibn Tejmije, slagao je kedebe Ebu Senabir. Slagao je Ebu Senabir. Pa dakle, ne bi trebalo govoriti po neznanju. Ne bi se trebao čovjek upuštati i govoriti jeli po neznanju. Kakve bismo trebali imati osobine, odnosno kakve treba tražiti osobine kod čovjeka koji govori o vjeri? Prije svega, dakle, bogobojaznost. Posebno, dakle, bogobojaznost u dostavljanju vjeri. Svakako, dakle, i u drugim segmentima njegovog života, ali naročito u dostavljanju vjeri. Da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala da ne kaže ono što ne zna. Da ne govori po neznanju. Ono što zna, zna, odgovori, ono što ne zna, kaže Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Dakle, da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala za sve što kaže. Sutra će ga Allah pitati i za malu i za veliku stvar. Pa kada bude upitan nešto što ne zna, kaže ne zna. Poznat vam je dobro slučaj imama Malika, rahimahullahu ta'ala, da je bio upitan 40 pitanja. Odgovorio na 4 pitanja. Na ostalo rekao ne zna. Ne znam. A čovjek došao, sakupio pitanja po svom selu, po svom mjestu i prevalio velik put da dođe do imama Malika. Nema učenih ljudi, došao, sakupio pitanja, sjeo pred imama Malika. I iznio mu pitanje, imam Malik odgovorio samo na 4. Kaže, pa šta ću ja? Pa ništa, kaže, reci da Malik ne zna. Kaže, ja ću ostati 7 dana ovdje u Medini, pa ću doći opet da te pitam. I čovjek ostao i došao kroz 7 dana, kaže, o, imam Malik, ja trebam da idem nazad. Ima li odgovora? Kaže, reci svojim mještanima da Malik ne zna. Malik ne zna. Ne zna odgovore na ta pitanja. Kaže, kada je Abdullah ibn Omer, radijallahu anhuma, bio upitan nešto što nije znao, rekao je, ne znam, zar da ja kažem da znam? Kada je on, ashab Abdullah ibn Omer, radijallahu anhuma, govorio, ne znam, zar da Malik kaže da znam. Prenosi se čak od njega, kako se bilježi u jednom malikijskom dijelu, Tartibul Medarik, kaže, o jednom pitanju već razmišljam 10 i nekoliko godina. Tražim odgovor na njega. O jednom pitanju već razmišljam, tragam za odgovorom više od 10 godina. Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala kaže, dosta je čovjeku znanja da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. I dosta je čovjeku neznanja da se umisli svojim znanjem. Dosta je bogobojazno strah od Allaha u govoru, u djelu, da se boji Allaha subhanahu wa ta'ala. Dosta je čovjeku znanja. A dosta je neznanja da se vidi njegovo neznanje, da se, dakle, obmani svojim znanjem. Da on nešto zna i da se diči tim svojim znanjem. Također imam Šabi, rahimehullahu ta'ala, je rekao, alim jeste onaj koji se boji Allaha. Nehaj, rahimehullahu ta'ala, kaže, prije, kada bi tražili znanje, kada bi jedan dolazio kod drugoga da traži znanje, gledao bi u njegov namaz. Pratio bi kako klanja. Pratio bi ga kako se ophodi s drugima. Pratio bi njegovo stanje, pa tek bi onda sjeo pred njega. Pratio bi kako je njegovo stanje, koliko se boji Allaha subhanahu wa ta'ala u svome namazu, u svome postupanju s drugim ljudima, koliko je pravedan. Poznat vam je slučaj imama Buhari, ali tako, kada je vidio čovjeka da vabi životinju na praznu posudu. Da doziva životinju na praznu posudu, u toj posudi nije bilo hrane. Pa je ostavio, nije htio od njega uzimati hadise. Iako prinosi hadise od poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Kaže, kad nju vara, zar da mene ne prevari? Kad nju vara, zar da mene ne prevari? Kažu, dakle, učenjaci, ovo što vam prenosim nije ništa od mene. Trudio sam se da čujem, prenesem, saberem šta su učenjaci govorili. Od koga treba sjediti i od koga treba uzimati znanje.
Pa druga osobina, kažu da je dotični učio kod velikih učenjaka, priznatih i poznatih učenjaka, ili dakle nalazio se na tom mjestu. Dakle, učio kod njih ili od njih ili od njihovih učenjaka. Uglavnom, dakle, da se zna da je učio na takvom mjestu kod takvih ljudi. Da ima porijeklo, da ima sened lanac do takvih ljudi. Zašto? Kažu kako bi znao ispravno rezonovati, odvagati, rasuđivati, odlučivati kada mu budu postavljena pitanja. Dakle, da je učio pred ljudima, učenim ljudima. A ne danas, kako većina uči ili sa interneta od šeha Gulgula, ili tako, od šeha Google, ili se sam upusti u knjige, pa čita i razumijeva kako on hoće i kako on misli da je razumio i traži i zaziva sve druge da ga ubijede da nije tako kako je on razumio i sl. Kaže Imam Šafija rahimahullahu ta'ala, ko bude učio vjeru iz knjiga, pogazit će vjerske propise. Ko bude učio vjeru iz knjiga, pogazit će vjerske propise. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kaže, nema štetnijeg od onoga koji daje odgovore ljudima iz knjiga. Koji daje odgovore ljudima na njihova stanja, na njihove situacije. Kada dođe čovjek i zatraži fetvu. Moramo razlikovati fetvu od propisa. Propis je, dakle, jedno. Ono što je jasno iz Kur'ana i Sunneta. Ima ljudi koji ne znaju, pa te pitaju za kamatu. Pa te pitaju, ne znam, za alkohol. Pa te pitaju za pokrivanje i slično. Nešto što je dakle jasno definisano u Kur'anu ili vjerodostojnom hadisu. Ali fetva, dakle, može da se razlikuje od osobe do osobe, od njegovog stanja, podneblja, sredine gdje živi i slično. Pa kaže, nema većeg i štetnijeg čovjeka, opasnijeg čovjeka po vjeru od onoga koji daje odgovore ljudima iz knjiga. Dakle, treba sagledati stanje tog čovjeka, sredinu u kojoj živi, situaciju, dakle, u kojoj je se našao. Kaže Šaukani, rahimahullahu ta'ala, neće čovjek biti, kako treba, ispravan, sve dok ne bude znanje uzimao od njegovih nosioca. Neće, dakle, biti u svojoj vjeri ispravan, ispravno shvatiti vjeru, sve dok ne bude uzimao vjeru od njegovih nosioca. Kaže Imam Auzaji rahimahullahu ta'ala, ovo znanje uživalo šeref, uživalo ugled, dok se uzimalo iz usta učenjaka i dok se obnavljalo, podnavljalo pred njima. Ali kada je zapisano u knjige, tada je otišlo njegovo znanje i dospjelo je u ruke onih koji ga nisu dostajali. Kada se znanje učilo iz usta učenih ljudi, pred njima sjedilo, ponavljalo, obnavljalo, ispitivalo, provjeravalo, ovo znanje uživalo ugled. Imalo svoju cijenu, imalo svoju jačinu, svoju važnost. A kada je zapisano u knjige, onda je došlo do svih i svi su počeli da govore o tom znanju. I otišlo je njegovo svjetlo. Kulsum al-Itabi kaže, kada bi ušutio, slično rekao i Ebu Hanbel Gazali, rahmetullahi alihima, kaže, kada bi ušutio onaj koji ne zna, nestalo bi razilaženje. Kada bi ušutio onaj koji ne zna, nestalo bi razilaženje među muslimanima. Zlatne riječi. I danas, kamo sreće da se u Bosni pita jedan ili dvojica. Ili što je god moguće, manji broj. Dakle, onaj kome se posvjedoči znanje. Ne bi bilo ovog razilaženja među nama. Međutim, na svakom ćošku se pita i na svakom ćošku se odgovara. Zatim, bitna odrednica koja je danas prisutna kod mnogih, odnosno njena suprotnost, da nije od onih koji slijede i tragaju za olakšicama u vjeri. Da taj pred kim trebamo sjediti i učiti vjeru, nije od onih koji slijede olakšice i tragaju za olakšicama.
Kad se ovo kaže, mnogi misle, čuj šta nam sad ovaj kaže. Ali jasno stoji u hadisu Ajše da nikada pred poslanikom alejhi salatu vesselam nisu bile izložene dvije stvari, a da ne bi uzeo onu koja je lakša. Jeste, ali oba dvije su bile ispravne. Pa bi uzimao dakle onu koja je lakša. Zbog čega? Dakle, prema nama. Da ne bi nama otežao. Jer svako od nas može činiti ono što je lakše, tako? Nije svako kadar da čini ono što je teže. Ali ono što je lakše možemo svi učiniti. Ali su oba dvije bile ispravne. A tragati za svim onim što je rekla ulema, makar i ne imali dokaz, i ne smiješ nikome ništa prigovoriti, neko je tamo rekao, može i tako. Pa makar dakle davao odgovore po slabije mišljenje. To je dakle nešto što je danas prisutno i nešto što nas odvodi, Allah zna dokle. Da nas kažu, ne, pusti ga, neko je od uleme rekao nešto po tom pitanju, pusti ga, neka radi, nemoj mu prigovarati. Ako ima dokaz za to od poslanika alejhi salatu vesselam, ehlen ve sehlen, širokih prsa prihvatamo. Ali ako nije rekao poslanik alejhi salatu vesselam, nisu govorili ashabi o tome, velika četverica, velika imama, svi su govorili naš mezheb, naš pravac je vjerodostojan hadis. I svi su vraćali na kitab i na sunnet. Ebu Hanife rahimehullahu ta'ala je rekao, ne priliči ni jednom muslimanu da uzme, prihvati se mojih riječi dok ih ne uporedi sa Kur'anom i sa hadisom s kojim je Allah jedino zadovoljan. Imam Malik, pokazujući u pravcu kabura Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, kaže, od svakoga se uzima i odbacuje osim od njega, od stanovnika ovoga kabura, od njega se sve uzima, od svih drugih se uzima i odbacuje. Uzima što je u skladu sa njegovim govorom, govorom poslanika alejhi salatu vesselam, odbacuje što nije. Šafija kaže učenjacima hadisa, ukoliko Šafija, rahimehullahu ta'ala, za kojeg se kaže da je okoristio ummet Muhammed alejhi salatu vesselam kao što sunce koristi svakodnevno ljudima, kaže, ukoliko vidite da se moje riječi razilaze o muhaddisi s onim što vi pišete, onda moje riječi odzite. Imam Ahmed kaže onima koji su pisali od njega, sjedili, učili pred njim, kaže, nemojte pisati od mene, već se vratite i uzmite odakle sam ja uzem. Iz hadisa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Dok danas, jeli, imamo svakakvih mišljenja. Kaže šejh, čuli ste za njega, Abdul Mahsin al-Abbad, jedan, kako drugi kažu za njega šejhovi, jedan od, da je živio dakle u vrijeme ashaba, zasigurno dakle da bi bio jedan od posebnih. Kaže, onaj koji dadne odgovor po slabijem mišljenju, onaj koji bude upitan pa ti odgovori po slabijem mišljenju, dakle zna šta je ispravno, kaže se rađih, prioritetnije mišljenje. Imaju druga mišljenja, neko je dolemi rekao ovo, neko ono, ima dokaze, ali se na kraju, pazite, ima dokaze. I drugo mišljenje, i treće mišljenje, četvrto, imaju dokaze. Ali se nakon proučavanja dokaza ispostavi da su dokazi ovi ispravni, jači, i to je prioritetno ispravno mišljenje. Kaže, ko dadne odgovor po slabijem mišljenju, taj je dao odgovor po neistini. Taj je dao odgovor po laži. A kamoli da dadne odgovor i da pusti ljudima, da im da slobodu, nema nikakvog dokaza. Dokaz na drugoj strani, Kur'an ili vjerodostojan hadis govori suprotno. Pa rekoh, dakle, da nije od onih koji slijede olakšice i koji dozvoljavaju mnogo šta, proširuju mnogo šta. Pa danas, dakle, imamo ljudi koji kažu da se ne mora klanjati svaki vakat. Imamo koji kažu da može se naklanjati. Kad dođeš kući, naklanjaj sve. Ne mora žena biti pokrivena. Radi na mjestu ili odgovornom mjestu, ne mora biti pokrivena. Čuli smo u zadnje vrijeme, ali tako, pozivaju se odgovorni, međutim nise, ne znam jesu se oglasili, o imamstvu žene.
Jel tako, imamo u zadnje vrijeme pojavila se i ta fetva da žena može predvoditi u namazu muškarce. I to prolazi. I to prolazi. I slične, jeli, stvari imamo danas. Oblačenje žena na svakakav način, bitno, dakle, da nije toliko tijesno. Može i hlače, može i tunika, bitno da nije toliko tijesno. To što je muška odjeća, što je Allahov poslanik alejhi selam prokleo, žene koje se oblače kao muškarci i muškarce koje se oblače kao žene, to nije toliko bitno. Popesto nije toliko bitno. Ibn Muflih, rahimahullahu ta'ala, kaže, zabranjuje se mufti, dakle onome koji daje fetve, da popušta u svojim fetvama, da daje fetve po slabije mišljenje. I zabranjuje se drugima da ga slijede ukoliko se zna za takvo njegovo stanje. Zabranjuje se drugima da ga slušaju, da ga slijede i da prihvataju takve fetve. Pa ako nije došlo, uskoro će doći vrijeme da se i muftije, ne mislim samo, već dakle sve oni koji govore, a nemaju znanja, ili popuštaju, da se upozori na njih. I da se zabrani drugima da ih slijede u tome. Imam Euzai kaže, ko bude uzimao iznimne stavove učenjaka. Dakle, ima, neko je rekao, kako jedan kaže, da ne spominjem, jedan kaže, stavite u svoj statut, ne znam, u svoj zakonik, šta već pišete, svoj pravilnik, što god se poklapa po ovom zakonu, ja ću vam donijeti da je neko iz tih šerijatskih pravnih škola rekao tako. Nije problem, stavite što god hoćete, kako god hoćete, napišite, ja ću vam donijeti da je neko od uleme rekao da to može. Pa kaže imam Euzai, ko bude uzimao iznimne stavove učenjaka, taj će izaći iz islama. Jedne godine sam bio na hađu, kada su odgovorni sjeli za okrugli stol i rekli, dajte iz svakog mezheba ono što je najlakše po pitanju hađa, obavljanja hađskih obreda. Ko zna iz hanefijskog, iz malikijskog, iz šafijskog, iz hanbelijskog, iz drugih mezheba, neko od učenjaka da je rekao po pitanju ovog propisa šta je najlakše, po pitanju ovoga šta je najlakše, dajte. Pa da na takav način ove godine obavimo hađ. A ima ljudi koji 15-20 godina skupljaju marku po marku, dinar po dinar, da odu na hađ. Zatim, da ima iskustvo u traženju i dostavljanju znanja. Da ima iskustvo, da je dakle sjedio i da je poznat po tome, da je sjedio duže vremena, da je učio, tražio znanje i da duže vrijeme dostavlja znanje. Da ima iskustvo u traženju i dostavljanju znanja. Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala. Od halke do halke bio je učenjak, dostavljao bi znanje i tražio bi znanje. Dostavljao bi, podučavao bi hadise, drugima bi prenosio hadise, u drugom vremenu on bi odlazio i tražio znanje. Pitali su ga, dokad više? Ima li kada staneš? I s jednim i s drugim, pa je rekao, nema. Kada prva stopa kroči u džennet, onda dakle nastupa rahatluk. Nema rahatluka. Sve dok prvom nogom ne kročimo u džennet. Ibnul Džauzi, čuli ste za njega. Ibnul Džauzi, rahimahullahu ta'ala, u 70. godinama, imao je preko 70 godina, nije se stidio da sa svojim sinom od 20 godina ide u halku i da uči znanje o kirajetima. Čovjek će 70 godina, imao znanje, ogromno znanje, poznato vam je, jedan od islamskih autora koji je ostavio za sebe najviše knjiga. I to odgojenih knjiga. Na njegovim rukama stotine hiljada ljudi se vratilo dinu. Nekoliko desetina hiljada prihvatilo islam. Znalo na skupovima da se ljudi vrate vjeru. Na njegovim skupovima po hiljade ljudi da se vrati vjeru. U 70. godinama nije se stidio da ide, da sjedne i da traži znanje. Iskirajte. Danas nekoliko knjiga, nekoliko dersova, par pitanja se nauči i šejh sjedni da drži predavanje. Obuče se lijepo, šejhovsku odjeću nabaci i to je to. Kaže Ibn Rušd,
rahimahullahu ta'ala, prelijepe riječi. Nekada je znanje bilo u prsima, sada izgleda znanje u odjeći. Nekada je znanje bilo u prsima, a sada je Haman znanje odjeći. Vidiš ga obukao se, jalla, pričaj nam ti. Vidimo da izgleda šta. A porijeklo, koliko si proveo tragajući znanje, jesi li uopšte tražio, pred kim si tražio, to će nas kasnije skupo koštati. Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, kaže najviše što ugrožava dunjaluk i vjeru jesu nadri, govornici, pravnici, doktori i lingvističar. Pa kaže, jedan nam uništi vjeru, drugi onaj doktor, ljekar nam uništi živote, tijela, zdravlje, a treći nam uništi jezik kod ljudi. Zatim od osobina, onaj koji poštuje ulemu, onaj koji poštuje učene ljude i po dobru ih spominje, a ne na svojim vazovima protiv ovoga, protiv onoga, o ovome, o onome, u lemi, ne nekom svom savremeniku, pa hajde da čovjek misli ima nešto među njima lično, ali u velikoj lemi. Pa kaže, jeste, ja nešto uzimam od njega, nešto ne uzimam od njega, od bin baza, rahimahullah. Masa. Ti toliki alim da znaš gdje je bin baz pogriješio, gdje je potrefio. A gdje si bio do sebe? Da tvoje fetve čitamo, da ne čitamo bin bazove fetve. Kaže drugi, ne treba nama ulema, možemo mi bez uleme. Dobro, otvori Kur'an, ne zna arapski jezik, otvori Kur'an, da mi reci šta piše ovdje. Šta piše ovdje, prijevod, on otvara besima. A šta je sad, eto makar ti je besin ulema. Od besina učiš, korkut. Neko ti treba. Ima, dakle, mora da se ima respekt prema učenim ljudima. Poznato vam je prije svega u hadisu kod imama Ahmeda, kaže Allahov poslanik alihi salatom, nije od nas u jednom ribajtu, u drugom, nije od moga ummeta, nije od mojih sljedbenika onaj koji ne poštuje naše starije, koji nije milostiv prema našim mlađima i koji ne zna za pravo našeg učenog, koji ne poznaje pravo našeg učenog. Kažu danas, mi smo ljudi i oni su ljudi. Mi smo ljudi i oni su ljudi. Nisu oni bili vjerovjesnici, poslanici, šta je, oni su ljudi. Međutim, ogromna je razlika između nas i njih. Poznato je, ko je rekao ove riječi? Rekao je Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, ove riječi. Mi smo ljudi, oni su ljudi, govoreći za tabine. Govoreći kako, na koji način Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, je davao odgovor, kako je dolazio do rješenja. Pa prije svega kitab, što dođe u kitabu, jasno, tome se prepuštam. Što dođe u sunnetu, tome se prepuštam. Što dođe od ashaba, ovo je rekao kada je sjedio s tabijinima pred ashabima učio. Ali kaže, ono što dođe od tabijina, a i on je bio tabijin, pa je rekao, oni su ljudi, mi smo ljudi. Živim s njima. Što da slušam njega, mogu ja da kažem to isto. Učimo kod ashaba. Nije rekao za ashabe, nije ove riječi rekao za ashabe, oni su ljudi, mi smo ljudi, ne? Već je rekao za svoje. Za svoje, dakle, savremenike tabijine. Dakle, zasigurno postoji razlika između nas i njih i moramo ih poštovati. Je li tako? Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hašr spominje osobinu onih koji dolaze nakon prvih generacija. Da dove za njih, da od Allaha subhanahu wa ta'ala traže da se smiluje njima i je li, nama. Da se mi trebamo, dakle, tražiti Allahov milost za njih i za nas. Spominjati ih po dobru, je li, i slično. Kada su kasnije, u kasnim generacijama, iza treće generacije ili u trećoj generaciji, govorili za ashabe, za tabijine, kada se spomenu oni, mi se osramotimo. Kada se spomene njihovo znanje, kada se spomene njihov ibadet, njihova bogobojaznost, mi se sramotimo. To su govorili tabijini ili nakon njih. Treća, četvrta generacija, što da mi kažemo? U trećem hidžreskom stoljeću ovo je rečeno. Kada se spomenu prethodnici, mi se osramotimo. Šta da mi kažemo sada u 14. 15. stoljeću? Mi smo ljudi, oni su ljudi. Oni govorili, mi možemo govoriti. Ko su oni? Jeli i slično.
Kaže jedan od prethodnika, Ebu Amr ibn Ala, mi smo spram onih koji su bili prije nas poput onih žilica u korijenju. Korijen, poznato, ima one žilice. Kaže, mi smo poput tih žilica, a oni su poput visokih krošnje. Eto kakvi smo mi spram njih. Mi smo dole negdje, u prašini, dole, duboko, u zemlji. Ne trebamo da izdižemo svoje glave, oni su toliko visoki. Poput visokih krošnji. Također, dakle, od onih pred kojim trebamo sjediti i tražiti znanje, trebaju da imaju pri sebi osobinu, dakle da su oni koji sebi ne prizivaju ugled, da se ne uzdižu svojim znanjem, da se ne hvališu svojim znanjem i sl. Zatim, da su to oni koji bježe od položaja, od vođstva. Ono što je najbolje jeste vjera. Dostavljanje vjere i pozivanje vjeri, to je najbolji ugled i položaj. Svakako je li da slijede kitab i sunnet, da ih razumijevaju kako su to činili prethodnici, ashabi i tabiini, da se drže u pokornosti Allahu dželle vala i da su daleko od novotarija. Da ne čine novotarije, da ne uvode novotarije u vjeru. Dakle, bitna odlika. Jer očekujem da mi prigovorite i neki su prigovorili i kazali su dobro, dolazi i ovaj, dolaziš i ti, i peti, i deseti, dolazite svi i kažete, mi govorimo po kitabu i po sunnetu. Kada god govorite nešto, kažete, rekao Allah, rekao poslanik, jeste, to je prisutno, ali treće, nije kod mnogih prisutno. A to je, dakle, rekli su ashabi po pitanju ovog kuranskog ajeta i po pitanju ovog hadisa. Da se razumijeva Kur'an i hadis kako su razumijeli ashabi. Oni su svjedočili objavi i primjeni te objave praktično, to kur'anskog ajta. Oni su svjedočili izricanju hadisa i primjeni tog hadisa od strane poslanika alejhi salatu vesselam. A mnogi, jeste, rekao Allah, rekao poslanik, ali razumijevaju kako oni hoće. I to je bitno. Onaj koji želi da vazi, da ljudima govori, naročito dakle o propisima, i da izdaje fetve mora dobro da poznaje riječi i djela ashaba. Riječi i djela ashaba po, dakle, dotičnim propisima. I na kraju, kako je naslovljeno predavanje, rekao je Muhammed ibn Sirin, doista je ovo znanje vjera. Pa dobro, gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Drugi je rekao, doista je tvoja vjera, tvoje meso i tvoja krv. Doista je tvoja vjera, tvoje meso i tvoja krv. Pa jel će tvoja krv i tvoje meso rasti i uživati i živjeti kako treba, ili će dakle kasnije goriti sve to. Zato dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. Staćemo ko Boga ovdje ovo vrijeme i jaci. Ko ima neko nešto da pita, bojim se. Hanka Lola, hanka Čekala, daj, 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 daj